Ministar zadužen za inovacije Nenad Popović izgubio je 4 spora koje je poveo protiv Krika, mreže za istraživanje kriminala i korupcije zbog pisanja o njegovim poslovima na Devičanskim ostrvima. Popović se u 3 slučaja odrekao tužbi, a u jednom je njegova tužba odbijena. Popović je tužbama protiv Krika tražio po 1 milion dinara odštete zbog duševne boli, koju mu je navodno nanelo pisanje Krika u okviru istraživanja rajskih papira. On se međutim nikada nije pojavio u sudu da o tome govori, zbog čega je u jednom postupku njegova tužba odbijena. U presudi je navedeno da su novinari Krika postupali sa dužnom novinarskom pažnjom, da su dovoljno dugo pozivali ministra na intervju, da je interes javnosti da zna ove informacije bio veliki, ali da se Popović samo na ovom suđenju nije pojavio 6 puta kako bi svedočio o duševnoj boli koju je osjećao zbog teksta. U presudi je konstatovano i da je Popović na javnoj funkciji, te da bi zbog toga morao da ima više razumevanja za to da je javnost zainteresovana da zna o njegovim bivšim i sadašnjim poslovima, kao i da novinari Popovića nisu okarakterisali kao nekog ko se bavi protivzakonitim poslovima. Krik je u svojim istraživanjama otkrio da Popović posjeduje mrežu offshore kompanija na Kipru i britanskim Devičanskim ostrvima, te da se njegovo bogatstvo procenjuje na više od 100 miliona dolara, kao i da ima prebivalište u Švajcarskoj gde plaća i porez. Iako su tužbe ministra predstavljale pritisak, Krik nije odustao i nastavio je da istražuje Popovićeve poslove. Krik je došao do saznanja da je u vreme kada je bio narodni poslanik, Popović privatizovao i doveo do propasti fabriku Minel Transformatori. Protiv Popovića su radnici fabrike 2012. godine podneli krivične prijave, ali tužilaštvo i dalje nije otvorilo istragu, uprkos insistiranju Agencije za borbu protiv korupcije da se ovaj slučaj razreši. Popović tokom svih ovih istraživanja nije pristao na intervju sa novinarima Krika.